A u cilju stvaranja kadrovskog potencijala za formiranje spasilačkih službi na plažama, Nastavni centar za obuku spasilaca na vodi Crvenog krsta Crne Gore organizuje kurseve za obuku spasilaca na vodi i provjere za overu licenci za 2018. godinu. Tim povodom gost u studiju je gospodin Ivan Terzić, koordinator programa Spasilaštvo na vodi u Crvenom krstu Crne Gore. Dobro jutro i dobrodošli u naš studio. Dobro jutro i hvala na pozivu. Da li je put iz Podgorice bio težak do Budve? Pa, običajno za ovo doba godine. Ništa posebno. Kao što sam rekla, imamo sada kurseve za obuku. Kada počinje? Pa evo, kursevi za obuku spasilaca ove godine počeće, kao običajno, prethodnih godina 1. maja u našem nastavnom centru u Sutomoru, zgradi Crvenog krsta, Domu solidarnosti. A što se tiče aktivnosti overe licence, to počinjemo već sada u nedelju 18. februara na bazenu Dragan Trifunović u Budvi. Za ovu godinu planirali smo 13 redovnih provjera za overu licence, kao i 4 kursa. Naravno, u slučaju da bude potrebe i interesovanja i za nekim dodatnim kursom, svakako da imamo i kadrovskog i tehničkog resursa da organizujemo i dodatne kurse, kao i dodatne termine za provjere. To znači sve zavisi od interesovanja spasilaca. A da li ste vi zadovoljni sa tim koliko se ljudi godišnje prijavi na kurs za obuku za spasilaca na vodi? Ovako, po nekim našim podacima, u zadnjih 5 godina svake godine se broj obučenih, odnosno licenciranih spasilaca povećava. Prošle godine, 2017. imali smo 556 obučenih, odnosno licenciranih spasilaca, što je po našoj, da kažem, nekom projektu bilo dovoljno da pokrijemo čitavo Crnogorsko primorje, po onim, da kažem, zakonskim okvirima koje propisuje Zakon o morskom dobru. Tako da, svakako da smo mi otvoreni za sve momke i djevojke koji misle da se mogu baviti tim poslom, da su sposobni za taj posao i naravno oni koji imaju povećanu potrebu da spase ljudski život. Kada je u pitanju overa licenci, u najavi samoga je da treba da se uskladi sa nekim novim pravilima i standardima. Šta je u pitanju? Pa ništa u pitanju. Uobičajena procedura usklađivanja normi i nastavnog plana i programa sa međunarodnim standardima koje propisuje Međunarodna spasilačka federacija ILSA. Mi to redovno radimo. Mi smo članica od 2006. godine, punopravni smo član ILSA, odnosno Međunarodne spasilačke federacije i kao tako kao član moramo poštovati sve procedure, sve zakonske norme i propise koje propisuje Međunarodna spasilačka federacija. Opet napominjem da su to najveći standard iz oblasti obuke spasilaca, kao i provjere njihovih fizičkih sposobnosti. Tako evo i ove godine smo već napravili usklađivanje tih normi i imamo izmjenu u dijelu praktične obuke za spasioce, kao i u dijelu praktične provjere za postojeće spasioce. A sadržaj praktičnog dijela ispita, šta sada podrazumijeva? Pa sada podrazumijeva konkretno praktični dio ispita za provjeru, za overu licence, plivanje 100 metara za 1 i 40 minuta i manje, plivanje 300 metara sa perajama, znači to je neka, da kažem, novina za ove godine, znači plivanje sa perajama 300 metara za 4 minute i 30 sekundi i plivanje 400 metara, od toga 200 metara spasilačkim kravlom, 200 metara prsno plivanje za 9 minuta. Osim toga imamo jednu standardnu normu ronjenja koja se nije mijenjala, jer je to ronjenje 25 metara na dah, 25 metara i više, kao i nešto u dijelu izmijenjenu normu. Kad je u pitanju norma transporta davljenika, imamo tu izmijenjenu normu gdje transport davljenika mora da uslijedi nakon oslobađanja od hvata davljenika i gdje se u toku samog transporta moraju promijeniti tri postojeća, odnosno obučena zahvata transporta davljenika. I naravno imamo vađenje potonulog davljenika 3 puta sa dubine od 3 metra za 3 puta za 3 minute i manje. Znači to bi bio taj praktični dio ispita ove godine.
U teoretskom nije se puno toga mijenjalo. U teoretskom dijelu imamo izmjena, naravno, znači dopunjujemo s ove godine, se dopunjujemo, znači naš nastavni plan i program će se proširiti, da kažem, mi jesmo do sad obuhvatili ovaj bazene, ali ono što nam ILSA nalaže jeste da naš nastavni plan proširimo na wellness i spa centre. Smatramo da tamo da je veliki broj bazena, u sklopu velikog broja bazena gdje su angažovani naši spasioci, nalaze se i wellness i spa centri. Sve veći broj ljudi koji koriste wellness spa centra, svakako da korištenje tih prostora, wellness spa centara, masažnih centara za svakog korisnika nosi određene, da kažemo, rizike. Postoje neke zdravstvene i bezbjednostne preporuke, pa s tim u vezi mi ćemo naše spasioce obučiti da oni daju korisne savjete budućim korisnicima i korisnicima wellness centara i u slučaju nekih, da kažemo, neželjenih efekata mogu adekvatno pružiti prvu pomoć. Ono što je zanimljivo jeste da su ovo zaista obimni edukativni programi koje sprovodi Crveni krst. Da li to realizujete potpuno samostalno ili imate podršku i nekih drugih institucija i firme? Kad je u pitanju sama obuka, realizujemo potpuno samostalno. Crveni krst Crne Gore sprovodi obuke spasilaca na vodi već od 1997. godine. Znači, to je punih 21 godinu. U tom poslu, da kažem, prepoznati smo u regionu. Imamo dosta iskustva, imamo dosta znanja. Naši instruktori se redovno edukuju i doobučavaju kod međunarodno sertifikovanih instruktora. Tako će biti i ove godine. Mi već sada u subotu imamo do obuku. Mi instruktori iz oblasti pružanja prve pomoći i kardiopulmonalne reanimacije. Znači, to su neki najnoviji standardi iz te oblasti koje mi naravno želimo da znamo i da prenesemo naše buduće spasioce. Tako da, kad je u pitanju obuka sama, mi to potpuno samostalno izvodimo sa našim kadrom. A čitav program spasilaštva je, radimo u saradnji sa javnim preduzećem Morsko dobro, to su naši partneri i uz veliku podršku i pomoć bazena Dragan Trifunović u Podvi. Hvala vam puno na gostovanju što ste izdvojili vrijeme za jutarnji program televizije Budva. Da li smo nešto propustili u smislu da najavimo i datume kada će početi provjera licenci za postojeće? Pa evo sada bi iskoristio priliku da pozovem sve naše spasioce da ih obavijestim da će prvi termin za ovjeru licence biti već sada u nedjelju 18. februara na bazenu Dragan Trifunović u Budvi i da kažem da ćemo svaku narednu nedjelju do 1. maja biti na bazenu Dragan Trifunović u Budvi osim termina 9. aprila, ja mislim da je 9. april u pitanju, jeste 9. aprila kada pada Vaskrs, tada nećemo raditi. Znači, od 18. od sljedeće nedelje, svake nedelje imamo termine za ovjeru licenciji, osim 9. aprila kada nećemo raditi, do 1. maja. Od 1. maja se selimo u naš nastavni centar za obuku spasilaca. I da li postoji neki kontakt telefon ili mail na koji treba da se javi? Naravno, sve informacije vezane za ovjeru mogu se naći na našem sajtu Crvenog krsta Crne Gore. Tamo su i brojevi telefona na koje se oni mogu prijaviti. Naši spasioci koji već imaju te kontakt telefone, mail spasilaštva, spasilaštvo@ckcg.me. Na našem sajtu će pronaći i prijavu za ovjeru licenciji koju mogu od ove godine koju mogu da kažem i elektronski popuniti, elektronski poslati naš mail spasilaštvo@ckcg.me. Tako da, eto, nadamo se da ćemo već od sad nedelje imati dovoljan broj spasilaca zainteresovanih za ovjeru i da počnemo sa zvaničnim radom. Hvala vam još jednom što ste bili gost emisije Jutro iz Budve.